Na sednici štaba zimske službe ocenjeno je da su ljudstvo i mehanizacije firme Zlatna Greda prethodnih dana blagovremeno očistili sve gradske i seoske ulice prvog i drugog prioriteta. Prvi stepen pripravnosti uveden 24. januara i dalje je na snazi, jer meteorolozi očekuju večeras snežne padavine slabijeg intenziteta. Dosad je utrošeno blizu 90 tona soli. Ekipe zimske službe na lageru imaju još oko 110 tona. Šef štaba zimske službe Svetislav Vukmirica pozvao je građane i ustanove da poštuju važeću komunalnu odluku koja se odnosi na uklanjanje ledenica. Imamo pritužbe građana i videli smo to sami da to baš ne ide i nije urađeno onako na zavidnom nivou i kako to treba, i zato ćemo se mi sigurno preko naših inspektorata potruditi i posjetiti sve njih da rade svoj posao u skladu sa odlukom. Vukmirica je najavio da će se vrlo brzo u skupštinskoj proceduri naći predlog nove odluke o uklanjanju ledenica. Postojeća odluka, opštinska odluka, je jasna i ona obavezuje vlasnike stanova, stambenih zgrada, znači preko svojih savjeta, da odreaguju i da čiste i ledenice i da čiste trotare. Isto se to odnosi i na preduzeća i ustanove koje se nalaze na našoj teritoriji, da moraju da te neke neprilagođene okolnosti uklone. Je li tako? E sad, s obzirom da se tu postavlja i pitanje ne samo obaveze i odgovornosti, postavlja pitanje i stručnosti, kako to da se uklone, pogotovo kod ledenica. Mi smo na sad održanoj sednici štaba razmotrili to pitanje i mi ćemo sigurno ući u neku fazu izmena odluka. Član štaba zimske službe osvrnuo se na tehnički deo rada te službe u proteklih nekoliko dana. Ono što bih želeo da napomenem da je se obačeno u onim momentima kad je ona mogla da odreaguje, to je do nekih -3 stepena, da se istopi sneg i da se onda taj sneg skloni. U svakom slučaju, očišćeni su prilazni putevi u ovom mikronaselju, ulazi u zdravstvene ustanove, škole, neki parkinzi su očišćeni. Znači, radili smo, što bi se reklo, malo više od onog predviđenog. Tako ćemo raditi u narednom periodu, kad to naravno nam prognoza bude ukazala da će biti padavina. Zaliha soli ima na lageru, bit će spremno sve i korisnici saobraćaja i građani neće morati da brinu da neće biti uređeno onako kako treba. O prohodnosti 125 km gradskih saobraćajnica, seoskih i lokalnih puteva u opštini Kikinda brine firma Zlatna Greda. Ona je bila jedini ponuđač na javnom konkursu koji je sproveden u skladu sa novim zakonom o javnim nabavkama.